Generalni direktor NIS-a Kiril Kravčenko potpisao je sa čelnicima 10 opština i gradova u Srbiji u kojima ta kompanija posluje sporazum o saradnji u realizaciji projekta iz oblasti sporta, kulture, nauke, zaštite životne sredine i pomoći socijalno ugroženima. Ovaj projekat vredan je oko 90 miliona dinara, stoji na sajtu NIS-a. Sporazum je potpisan sa Novim Sadom, Nišom, Pančevom, Zrenjaninom, Kikindom, Novim Bečajem, Žitištem, Kanjižom, Srbobranom i Čačkom. Poziv za javni konkurs za projekte u lokalnim zajednicama u kojima NIS posluja, čiji je slogan Zajednici zajedno, traje do 10. maja. Generalni direktor NIS-a Kiril Kravčenko rekao je da ta kompanija već 5 godina realizuje program saradnje sa lokalnim zajednicama u Srbiji, podsjetivši da je prošle godine vrednost projekta bila oko 87 miliona dinara.